Vlasnici električnih trotineta imaju vremena od 5. aprila do 15. juna da izvrše registraciju, nakon čega počinje kontrola. Samo laka električna vozila sa važećom registracijom moći će učestvovati u saobraćaju. Veoma je važno naglasiti da pod lakim električnim vozilom podrazumevamo isključeno trotinet, a ne monocikl, bicikl, električni skate i slična stvar. Potrebne su znači, neke stvari koje su neophodne da bi registrovali svoje lako električno vozilo, odnosno trotinet, jeste znači, tehnička dokumentacija iz koje se može utvrditi marka samog trotineta, zatim najveća nominalna snaga elektromotora koji ga pokreće, zatim brzina koja ne sme biti veća od 25 km na čas i masa praznog vozila 35 kg. Uslovi o registraciji propisani su pravilnikom. Pravilnik definiše znači, sve ove stvari koje smo napomenuli i samo mjesto, odnosno prijem, obrada dokumentacije, izdavanje i postavljanje nalepnice bit će utvrđeno, odnosno Agencija za bezbjednost saobraćaja utvrđuje koja su to mjesta. Sve informacije Agencije za bezbjednost saobraćaja objavit će na sajtu.